projekat kao takav realizuje se, kao što je već rekla, znači direktorka Marija, realizuje se u saradnji sa tri partnera. Mi smo, znači, projektni partner broj 2, dok je vodeći partner Fondacije za razvoj Severozapadne Bugarske. Projekat je zamišljen tako da mlade ljude od 25-40 godina prosto pripremi za rad u jednom preduzeću kroz softver koji će se razviti i koji se razvija uveliko, znači, evo sad već je maltene spreman, virtualno preduzeće. Zamišljeno je tako da to virtualno preduzeće stvori iste uslove kao u jednom običnom, da kažemo, stvarnom preduzeću koje je koje se nalazi na tržištu, i onda će se kroz taj softver mladi ljudi koji najčešće nemaju nikakvog iskustva vezano za preduzeće i funkcionisanje radi jednog preduzeća uopšte, da će se mladi ljudi zato prosto osposobiti. Znači, od toga da će oni biti sami preduzetnici, do toga da će možda biti drugi segment, znači odluke, jeste to da oni sami budu radnici u preduzeću i dobiju jedno radno mesto, znači kroz taj softver, i kako će funkcionisati u tom softveru, u tom preduzeću, kroz taj softver, to je zamisao. Znači, kod nas bi, u sve su polaznici, 20 će biti polaznika, takođe iz bugarske strane će biti 20 polaznika, i to će, znači, zajedno ćemo taj jedan isti softver biti na tri jezika, znači bugarskom, engleskom i također naravno srpskom. Ta obuka će se održavati u prostorijama Centra za socijalni rad i podrazumeva će mlade, nezaposlene ljude kojima će se tako, zajedno sa dobijenim sertifikatom na